Veselin Vesko Božović, star 36 godina, iz Bijelog Polja, likvidiran je 6. septembra 2002. godine u Beogradu u Trgovačkoj ulici u Žarkovu. Božović se nalazio u džipu, lično obezbeđenje ga je pratilo u Opel Vectri, iza koje je bio BMW u kom se nalazila Božovićeva supruga i maloletno dete. Ubice su se nalazile u Audiju, koji je iskoristio moment kada se Božovićeva kolona zaustavila na semaforu. Međutim, obezbeđenje je primetilo Audi smrti i blokiralo mu put. Ubice očigledno nisu imale namjeru da se zaustave, pa se Audi popeo na ostrvo koje razvajaju trake, što obezbeđenje nije moglo da spreči. Iz vozila smrti napadači su otvorili rafalnu paljbu ka mestu vozača na kom se nalazio Božović i pogodili ga sa nekoliko hitaca. Telohranitelji su uzvratili paljbu, međutim, napadači su uspjeli da pobegnu. O surovosti ubica svjedoči podatak da su u napadu ranjeni supruga i dete ubijenog. Veselin Božović preminuo je u bolnici nekoliko dana kasnije. Božović je hapšen 6. jula 2001. godine u Nišu. Za Božovićem se tragalo po naredbi Višeg suda u Bijelom Polju iz 1998. godine zbog pokušaja ubistva Nenada Markovića, kao i na osnovu zahtjeva Poduričke policije od 27. maja. U kojem se sumnjiči kao organizator i naručilac ubistva u pokušaju Nenada Peroševića iz Bijelog Polja. Poternica je tada raspisana i za Zoranom Višićem zbog posredovanja o pripremi ubistva, a beogradska policija ga je uhapsila i predala MUP-u Crne Gore. Božović je bio jedan od šefova crnogorskog podzemlja i blizak saradnik italijanskih mafijaša. Bio je povezan sa organizatorima šverca cigareta iz Italije u Crnu Goru i Srbiju. Sumnja se da je bio umešan i u neka nerasvetljena ubistva u Beogradu. Mnogi koji su ga poznavali tvrde da je imao čvrste veze u policiji, pa je svaki put kada je bio privođen najmanje tri puta tokom 1999. godine i 2000. godine u Beogradu zbog posjedovanja oružja ekspresno pušten na slobodu. Ubistvo Veselina Božovića nije rešeno.